Tribina o Konstantinu Koči Popoviću održana je juče u Gradskom pozorištu u Bečeju. Istoričari Latinka Perović i Milivoj Bešlin dali su kratak osvrt na život i delo Koče Popovića. On je po poreklu pripadao bogatoj i obrazovanoj beogradskoj porodici, koja je početkom 20. veka svojoj deci mogla da priušti školovanje u inostranstvu. Koča je bio španski borac, komunista i komandant prve proletarske brigade, skoro istovremeni načelnik generalštaba i ministar spoljnih poslova Jugoslavije. Čovjek koji je pripadao krugu francuskih nadrealista sa Markom Ristićem napisao je domaću verziju tog idejnog manifesta, nacrt za jednu fenomenologiju iracionalnog. Imali smo zaista prepunu salu, mnogo zainteresovanih, a nije ni čudo s obzirom na to da je tema itekako zanimljiva, tema koja će se te govoriti, a to je Koča Popović, jedna od najvećih zaista intelektualnih romana 20. veka, najvećih ličnosti 20. veka iz, kažem, srpske ili možda slobodno reći jugoslovenske istorije. Tako da je, naravno, kada imamo sagovornike kao što su dr. Latinka Perović i dr. Milivoj Bešlin, vrsni, zaista vrsni poznati istoričari, pravo je zadovoljstvo slušati o Koči Popoviću, pogotovo iz vizure gospođe Perović, koja je bila njegov prijatelj i saradnik. Tako da mislim da je zaista ispunila očekivanja. Koča Popović je na vrhuncu političke moći vozio spačak, a u penzionerskim danima igrao tenis. On je za života postao legenda, iako sebe nije video na taj način. Gotovo u detalje je predvideo i opisao raspad Jugoslavije. Nakon tribine usledio je dokumentarni film Konstantin Koča Popović, reditelja Gorana Markovića.